Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledaoci, ja sam Galip Djecić. Na sastanku Savjeta za opšte poslove Evropske unije u Briselu raspravlja se o nacrtu zaključka koji se tiče proširenja Evropske unije. Diskusija obuhvata izmjene mjerila za pristupne pregovore Srbije sa posebnim fokusom na vladavinu prava i normalizaciju odnosa sa Prištinom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje građanima da izbori nisu igre i da država nije igračka. Naglasivši razlike u političkim pristupima, istakao je da mora biti odgovoran za svaku izgovorenu riječ, za razliku od onih koji nude brza i jednostavna rješenja. Vučić je opisao političku situaciju kao raskrsnicu sa suprotnim smjerovima, gdje je važno očuvati poziciju Srbije. Osvrnuo se i na ekonomsku situaciju, predviđajući rast ekonomiju Srbiji u 2024. godini i mogućnost povećanja plata i penzija. Naglasio je značaj Srbije u očuvanju nepristrasne i slobodarske vanjske politike, uprkos pritiscima i izazovima na međunarodnoj sceni. Završeni skup Sandžačke demokratske partije biće održan danas u Novopazarskoj hali Pendik. Prisutnima će se, između ostalih, obratiti lider stranke Rasim Ljajić. U okviru predizborne kampanje nosilac liste Dobro jutro Srbijo Boris Tadić obišao je Novi Pazar. Na štandu socijaldemokratske stranke u centru grada Tadić je razgovarao sa građanima Novog Pazara. Promocija novih izdanja knjiga edicije Sent upriličena je u Kulturnom centru Novi Pazar. Promovisano je 7 novih izdanja mladih pisaca. Ukupno za 20 godina 51 knjiga je do sada štampana u edici. Mnogo, mnogo dobrih knjiga zaista. Večeras promovišemo 7 ovogodišnjih izdanja mladih pisaca. To su sve mladi, daroviti, talentovani ljudi. Posebno mi je čast i privilegija što sam imao priliku da sarađujem sa njima. To su mladi, odgovorni ljudi. Neki od njih su se već prvom knjigom etablirali, već su postali poznati u tim književnim krugovima. Posebno mi je drago da ovaj kraj ljudi u njemu budu poznati i po knjigama. Po svemu ostalom, što je dobro i treba, ali i po knjigama, po glumcima, po umetnicima. Da vidite kakvih talenata ima, to su briljantni talenti i ja se nadam da će oni, da su tek sad raširili krila i da će leteti još dugo i daleko. Od 1. januara naredne godine uvode se novi uslovi za penzionisanje žena. U Srbiji starosna granica za penziju povećava se na 63 godine i 8 mjeseci uz minimalno 15 godina staža osiguranja. Za muškarce ostaju isti uslovi 65 godina i 15 godina staža. Ove promjene dio su postepenog usklađivanja sa zakonskim odredbama koje do 2023. godine planiraju izjednačavanje uslova penzionisanja za oba pola. A od 1. januara 2024. godine građani mogu očekivati 500.000 novih vaučera za odmor uz produžen rok za korišćenje preostalih 40.000 vaučera. Ovaj program namijenjen je penzionerima, nezaposlenima, zaposlenima sa primanjima do 70.000 dinara, ratnim invalidima, poljoprivrednicima i studentima. Vaučeri vrijedni po 5.000 dinara mogu se koristiti za smještaj u ugostiteljskim objektima izvan mjesta prebivališta korisnika. Smjena sunca i oblaka. Maksimalna temperatura danas do 9. podeoka na Celzijusovoj skali. Pratili ste vijesti. Naredna informativna emisija je za 2 sata.